prvim pisanim podacima Prizren spominju kao mesto sa vladičanskom stolicom. Nikao je na važnom trgovačkom putu u kojem su prolazili karavani od Skadra i Primorja ka unutrašnjosti Balkana. Bio je poznat još u rimsko vreme kao Teranda, dok su u vizantijskim izvorima naziva Prizrjan i Prizrjana. Naš ga je narod i ranije zvao Prizren. U našim narodnim pesmama naziva se belim, ubavim i pitomim mestom, srpskim Carigradom. A na samom početku 13. veka Stefan Prvovenčani prisajedinjuje ga svojoj državi. Prizren doživljava prosperitet pod kraljem Milutinom i carevima Dušanom i Urošem. Kao grad je otvoreno trgovačko mesto, prestonica države, sedište episkopije i rasadnik kulture i umetnosti. O tome svedoče brojni izgrađeni manastiri, danas spomenici kulture i vremena u kome su nastali, među kojima se izdvajaju Bogorodica Ljeviška, čiji je ktitor kralj Milutin, Plemićka crkva Svetog Spasa, crkva Svetog Nikole u centru grada, Saborna crkva Svetog Đorđa u kojoj se nalazi bogata zbirka ikona nastajala od 14. do 19. veka. Uzvodno od Prizrena nalaze se ostaci Dušanovog manastira Svetih Arhangela, a kod sela Korište je manastir Svetog Marka. Prema predanju, u Prizrenu je bilo onoliko crkava koliko je dana u godini. Valja pomenuti i čuvenu bogosloviju, osnovanu 1871. godine od strane velikog dobrotvora Sime Andrejevića Igumanova, inače rođenog Prizrenca. Ovaj grad spomenik jedno je od najznačajnijih i najvrednijih starih gradskih naselja na Kosovu i Metohiji. Život više naroda i njihova kultura na prostoru Prizrena uticali su i na nošnju koja se nosila. Prizrenska nošnja, pogotovo ženska, je vrlo koloritna i potpuno atipična u odnosu na nošnju iz drugih krajeva Srbije. Prizrensko platno i prizrenski vez jesu nešto po čemu je Prizren prepoznatljiv.